Sa zadovoljstvom danas izlazimo pred odbornike sa predlogom budžeta za narednu godinu, rekao je gradonačelnik, navodeći da je reč o budžetu koji je istovremeno i razvojni, ali i socijalno uravnotežen. On je naveo da je ovaj početni budžet za skoro 6% u samom startu veći u odnosu na planirani budžet za 2016. Do ovog povećanja došlo je iz dva razloga, objašnjava gradonačelnik. To je po stavci 1, odnosno tekući prihodi grada Novog Sada. Oni su u odnosu na 2016. godinu veći za nekih 731 milion dinara je predviđeno će biti veći izvorni prihodi grada Novog Sada 2017. godine, 2016. godine, a to je pre svega rezultat većeg broja zaposlenih, odnosno većeg kako se zove, obima primanja iz poreza na zarade, doprinosa, i naravno isto tako i bolje naplate poreza na imovinu, odnosno svi oni prihoda koje grad ima. Bez povećanja, odnosno sa vrlo malim povećanjem poreza na imovinu, vrlo malim, to je mnogo manje nego što dolazi do povećanja prihoda u budžetu, što znači da imamo bolji sveobuhvat imovine na teritoriji grada. On je istakao da finansijsku stabilnost grada garantuje finansijska disciplina koja je uvedena. Značajno povećanje prihoda u budžetu za 2017. došlo je po osnovu transfera od drugih nivoa vlasti, odnosno od Republike i pokrajine, rekao je Vučević, što će uvećati budžet za 1.260 miliona dinara. Kako je naveo, više od 8 milijardi dinara biće u 2017. godini usmereno na kapitalna ulaganja. 2,7% će iz budžeta u 2017. godini ići manje za plate zaposlenih, a istovremeno smo uspeli da podignemo plate zaposlenima u Radosnom detinjstvu i zaposlenima u ustanovama kulture i onima koje grad finansira u oblasti socijalne zaštite. To je veliki uspeh za grad Novi Sad, posebno imajući činjenicu da je najveći teret na platama upravo za Radosno detinjstvo, odnosno predškolsku ustanovu. Grad je izdvojio i 200 miliona dinara za rešavanje imovinsko-pravnih odnosa za projekat gradnje javne garaže u Šafarikovoj ulici, rekao je Vučević, a izdvojena su i značajna sredstva za putnu infrastrukturu. U opozicionoj demokratskoj stranci kažu da je predlog budžeta dostavljen u suprotnosti sa zakonom o budžetskom sistemu, ali i poslovniku Skupštine grada, budući da je opozicija bila onemogućena da u roku dostavi amandmane. Što se tiče samog budžeta, on je tanji nego prošle godine. I ono što se definitivno vidi jeste da nedostatak novca u budžetu za 2017. godinu vlast će pokušati da nadomesti tako što će zavući ruke u džepove građana i povećati namet preko određenih stavki. Pre svega tu mislim porez na imovinu i u 2017. godini očekujemo da će porez na imovinu biti povećan i na taj način će opteretiti još više i ovako opterećene građane Novog Sada. Što se tiče rashodne strane, definitivno izostaju kapitalni projekti, odnosno kapitalne investicije, i ono što zabrinjava jeste da je izdvajanje za zdravstvo do sada na najmanjem mogućem nivou. Amandmani Demokratske stranke predviđaju izgradnju gradske bolnice, kaže Krstonošić, navodeći da bi to bilo pravo kapitalno ulaganje koje bi značajno povećalo kvalitet lečenja Novosađana. Takođe, on je naveo da u budžetu za narednu godinu ponovo nisu predviđena sredstva za uklanjanje radioaktivnih gromobrana, a posebno su kritikovali što u budžetu nema planova o izgradnji novih parkinga, ali ni sredstava za razvoj biciklizma. Protiv budžeta grada za narednu godinu glasali su i odbornici Srpske radikalne stranke. Mi ne vidimo nikakvu suštinsku razliku u onom što se planira za narednu godinu u odnosu na ono čemu smo svedočili u poslednjih nekoliko godina. Više puta smo konstatovali da, nažalost, Novi Sad se nije razvijao, nego je u velikoj meri tavorio. Ono što je naša ključna zamerka jeste činjenica da su izdvojena vrlo skromna, po našem mišljenju, izdvajanja u prvom redu za oblast socijalne zaštite, za oblast kulture, sporta, zdravstva i zaštite životne sredine, i mi nikako nismo zadovoljni ovim sredstvima. Mi smo mišljenja da Novi Sad, koji ima jedan od najvećih budžeta po glavi stanovnika, treba daleko energičnije i konkretnije da pomogne ove oblasti
i treba ta sredstva da usmeri na kompletiranje primarne komunalne infrastrukture. Skupština grada je osim razmatranja budžeta raspravljala i o planovima poslovanja javnih preduzeća, gradskih ustanova i donela niz pratećih odluka koje su neophodne prilikom usvajanja budžeta. Donete su odluke da se odobri i zaduživanje puta za 300 miliona dinara kod banaka, kao i nekoliko regulacionih planova, među kojima je i plan uređenja bloka oko Železničke ulice, koji je zanimljiv po tome što se u njemu navodi da i dalje postoji srušena zgrada komunalne banke u Narodni heroja.